Rezolucija u 6 tačaka sadrži osnove za razgovore sa privremenim institucijama u Prištini i predstavlja dogovor vlade i predsjednika. U njoj između ostalog stoji da Srbija ne priznaje i nikada neće priznati jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova. Vlada Republike Srbije se ovlašćuje da nastavi sa implementacijom već postignutih dogovora i sporazuma sa predstavnicima privremenih institucija samouprave u Prištini. Ti razgovori, kako stoji u rezoluciji, kao i svaki dogovor koji bude postignut, treba da daju doprinos evropskim integracijama Srbije. Svi eventualni dogovori sa predstavnicima privremenih institucija samouprave u Prištini treba da budu postignuti uz konstantan dijalog sa predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije. U rezoluciji se grubo pominju i dodatni ustupci albanskoj strani. Republika Srbija spremna je da učini dodatne ustupke radi prevladavanja trenutnog stanja u odnosima između srpskog i albanskog naroda. Istovremeno, Republika Srbija nije spremna da čini dodatne ustupke koji bi mogli da dovedu do ugrožavanja njenih državnih i nacionalnih interesa. Ukoliko bude usvojena, rezolucija će biti obavezujuća za sve državne organe i organizacije, a smernice i ciljevi državne politike mogu biti izmenjeni jedino novom rezolucijom koju bi usvojila Skupština.